Meni je postalo to zadovoljstvo, pa i čast da budem prvi predsjednik Olimpijskog odbora jednog svjetskog turnira u ovom životu. Ja očekujem da ovaj turnir postane tradicionalan. Da li će to održavati se u martu mjesecu ili će to biti na ovojiši turi ili će biti u januaru, to ćemo se dogovoriti. Ali prosto ponovo kažem zadovoljstvo da imamo sad trenutno 24 klubova. Danas je izvlačenje, 4. počinje turnir. I ja želim svim učesnicima turnira puno sreće i uspjeha sa željom da normalno ovih 24 ekipa budu većene i da svi klubovi opštinski okružne lige, normalno tu računam i na klubove zone, i, pa i radnički, učestvuju na ovom našem turniru. Ponovo kažem, vreme je sada mart mjesec, mi ćemo organizaciju ovog turnira sljedeće godine prilagođavati uslovima i sportske hale i sportskog centra, normalno vodit će računa i klubovima koji se takmiče u tom periodu. Mislim, kad tu kažem, mislim da pre svega za košarku i rukomet, pa ćemo prilagođavati to vreme, znači termina u sami. Mogu da kažem, evo sad moje zadovoljstvo ponovno kažem da možemo početi sa radom, jednostavno tu su moji saradnici, sad bi da reći ja profesoru Tošiću i račun predsjednik opštine, tu se radim.